this. Oh!
Tišina na gol.
danas su na 16 metara i su. Idete odigrati okolo. Idi Živora, plako okolo. Ide Manuel. Plako ovo duga, ajde. Ajde, kredite, bravo Mikaj. Idemo raspored. Okreni svako jedno, kreni na lekcije igrača. Dalje, kreni. Prva, prva! Bravo! Laganini, laganini! Ide Mihra Kovač! Odlična, odlična! Bravo, bravo! Hajde Stipa! Dobro, ne bi što je ovo što je dobro, ne treba je boja, draga, ja sam prijatelj.
Vidi, vidi ga sad, vidi, zabi ga!
guardati. Bravo,
drugo mi je grupu zadnji koji su ovdje. Kad se zavijeni će znati deset kad se vrata nada, ljudima sebi da nas nisko prije. Puše vjeta, rupo. Ivan. Ide, uđi! Uđi se! Hvala.
Dobro.
Šta je tad bilo? Ovo je bez veze. Pa to svira na... Ovo je bez veze. Bravo! Kako je ovo iz bez veze? Ne znam, u poslu je došlo. Tako! A nema veze, nije naš. Nije sporno, ali da se nauči, pa ne. Da, kad je moj pitao fez, ne što je. Evo tvoj drugačiji, tvoj se drugačiji tretira. Ajde, šta se nam...
Ajmo, Abra!
Yeah.
Bez lopte što? Jesmo, da bova.
Thank you.
brani. A Luka, izađi više. Luka, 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 Lu
tak radi. Ja idem ti da sve na lake, a odavljaj te maše na ti.
sipa, na širi sipa. Ma taj ljudi, ma... Ne, aj, pa mislim ja ti pođu, pa sve ću pođu. Da vidim kak ti si išće sada.